Prelazim na temu sporta. Fudbal, to smo već davno rekli, Zvezda Partizan podelili trofeje, značajni trofej Zvezdi. Što se tiče Lige šampiona, tu mora nešto da se promeni u svetu svetskog fudbala. To je jedna lakrdija. To je jedno komercijalno takmičenje, tu nema nikakvog prvaka Evrope. Zato što Real Madrid nije 4 godine prvak Španije, a u tom intervalu je 2 puta prvak Evrope. Ne možeš ti da budeš prvak Evrope, a da nisi prvak matične zemlje i jedne od dve najjačih liga Evrope. Prema tome, Real je posljednji put bio prvak 2012. s Mourinhom, pa 13. Barcelona, 14. Atletico Madrid, 15. 16. Barcelona i oni su prvaci Evrope. Oni kad god izgube prvenstvo, da ne kažem duplu krunu, oni su prvaci Evrope. Nekada ste mogli da igrate u kupu šampiona samo ako ste prvaci i ako uzmete kup šampiona, automatski ste bili branioci trofeja. Dakle, zemlja neka je mogla da ima najviše do 2 učesnika. Vi danas imate lakrdiju da četvrtoplasirani klubovi Španije, Italije, Engleske, Nemačke idu u Ligu šampiona, tako da on može potencijalno da bude nikada prvak svoje zemlje, ali da u 20 godina bude bar 3 puta prvak Evrope. Ali Real je najflagrantniji slučaj. Dakle, ljudi nisu prvaci 4 godine, ali su 2 puta prvaci Evrope. Ove godine je Barcelona uzela duplu krunu, prošle godine uzela duplu krunu, odnosno triplu krunu, bila i prvak Evrope i prvak sveta, dakle četvorostruku krunu. Barcelona je od 4 najjača domaća trofeja uzela sva 4 za ove 2 godine. Real Madrid nije uzeo ni jedan i sad su oni kao prvaci Evrope. I sad kako se zove, lakonogi, feminizirani, drugi najbolji igrač sveta, daje izjavu kako on imao viziju. On je bio najgori igrač te utakmice i vizija se sastojala u tome da izvede poslednji penal. Za to vreme 120 minuta nije pipnuo loptu. I kao takav je normalno da je izgubio prvenstvo Španije i kup Španije. Sad je on odjednom prvak Evrope. A da ne pričam apsurd da najgori igrač finala je prvak Evrope, a da je uzalud dao 40 golova u španskom prvenstvu gde ne može do trofeja već 7 godina. Ronaldo je 7 ili 8 godina u Realu, sve vreme je Barcelona prvak. Mesiju je dosadilo da osvaja trofeje u Barceloni, tako da ste videli po njemu da kada je 9. put postao prvak Španije sa Barcelonom, on više taj trofej nije ni slavio. A da ne pričam za kup gde je sa 2 poteza rešio to finale, to je potpuno bilo za njega nezanimljivo. Dakle, upropašćen je svetski fudbal, englesko prvenstvo, špansko prvenstvo, nemačko prvenstvo ničemu ne služe, jer prvak Evrope stiže bez domaćih titula,